I oko toga je rat među učenjacima. Ko je bolji? Ljudi ili šta? Melek. Ko je bolji? Pitanje oko koga nema nekakve koristi posebne, praktične nema gotovo nikakve, a ni ta kaidska nije nešto posebno ovaj, jer nema jasnog dokaza koji bi presudio tu. Nego sve se razumijeva i zaključuje se. Tako. Ali ono što je definitivno jeste da je vrsta melek kao stvorenja, da kažemo tako, svi meleki kao stvorenja, da su bolji od ljudske vrste. To definitivno. Jer u ljudskoj vrsti ima džehla, ima neznanja i većina ljudi su takvi, je li tako? Manjina je ljudi na zemlji muslimani, a i oni, što se deklarišu kao muslimani, ima svašta i svega i svačega. Tako. Moglo bi se filtrirati i cijediti. A toga nema sve među melekima. Nema toga. Pa je vrsta meleka bolja od vrste ljudi. To definitivno. I oko toga ne bi trebalo biti nekakvi posebni razilaženja. Kao što je stav apsolutne većine islamskih učenjaka da su poslanici i vjerovjesnici bolji od meleka. Da su poslanici i vjerovjesnici bolji od meleka. I ovaj, zato kaže šejhul Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama u četvrtom tomu, kaže sljedbenici četiri pravne škole smatraju da su poslanici i kaže Allahovi bliski prijatelji, njemu robovi dobri, odani, kaže da su bolji od poslanika. I da su bolji od meleka.